I ono što smo šemo će nad ove temperature. Šta ima u Srpskoj Republici? Pa ima borbi, neće ovi da stanu sa borbom. Sa Hrvatima ćemo možda prestati za dan, dva, sva neprijateljstva. I to bi bio veliki događaj, mislim da ćemo to. To bi bio plus. To bi bio veliki događaj, to bi pola rata bi stalo. A sa muslimanima ne znamo šta ćemo, oni neće da pregovaraju. Ali, a šta li misli, čemu li se nada? Nada se vojnoj intervenciji. Našom srpskom vremenu da vlada. Nada se vojnoj intervenciji. To je još jedina nada. I nada se eventualno da mu neko da oružje da produžava rat. A ko bi mogao doći da gine za Alinu državu na Balkanu? Koja to majka će pošalje dijete tamo i čije dijete? Čija dijete dođe? Majka se ne pita. Gledat su fine. Aj su vrijedne prošle. Pa jesu, vrijedne su. Nema države bez novca i bez grba. Nada ti nije novac. Ona ista i sotresa, samo ovdje druga. Da, da. Šta je grbi isti stari. Da. Pravi država. Neka je sretno, zdravom trošili, sretna država. Da je odbranio.